Najveću snagu Crvenog krsta u svetu čine volonteri, a u mreži Crvenog krsta i Crvenog polumeseca u celom svetu ima više od 13 miliona aktivnih volontera, odnosno 2 volontera na svakih 1000 ljudi na planeti. Više od 100 miliona ljudi podržava volontersku mrežu Crvenog krsta kao članovi kroz donacije u robi, kroz povremeno volontiranje, volontiranje na radnom mestu i kroz donacije finansijskih sredstava. Crveni krst Srbije realizuje različite programe pomoći uz pomoć 60.000 aktivnih volontera. Od ovog broja volontera Crvenog krsta 60% čine mladi. Predsjednik Crvenog krsta Srbije Dragan Radovanović rekao je Tanjugu povodom obeležavanja Svetskog dana Crvenog krsta 8. maja da je veliko interesovanje volontera i da više od 60% volontera pripada mladoj generaciji. Radovanović je objasnio da Crveni krst Srbije ima 289.250 članova, a da na jednog profesionalca dolazi 75 volontera, dok je taj odnos u drugim zemljama 1:20. Vojvodina ima 45 organizacija Crvenog krsta za koje volontira 10.000 ljudi. Tokom nedelje Crvenog krsta u Novom Sadu, mladi članovi terenskih jedinica iz 30 vojvođanskih gradova promovisaće humane vrednosti, brigu o ljudima u zajednici i svoje znanje kroz praktične vežbe. Crveni krst Inđije će povodom nedelje Crvenog krsta realizovati sledeće aktivnosti. 12. maja učešće članova omladinske terenske jedinice na pokrajinskoj smotri znanja Šta znaš o Crvenom krstu. 13. maja biće organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi u Novim Karlovcima u prostorijama osnovne škole od 8 do 10 časova, a 15. maja opštinsko takmičenje učenika osnovnih i srednjih škola u pružanju laičke prve pomoći povređenima i obolelima, koje će se održati u dvorištu Crvenog krsta Inđija sa početkom u 12 sati. 12. maja inače počinje i svetski mesec dobrovoljnih davalaca krvi koji će trajati do 12. juna, te će u narednom periodu rad Crvenog krsta između ostalog biti usmeren na podsjećanje ljudi na značaj dobrovoljnog davanja krvi. U Inđiji će biti ovoga meseca održana akcija dobrovoljnog davanja krvi 16. maja od 8 do 12 časova u prostorijama Doma zdravlja.